Ispred opštine Budva stiglo je policijsko pojačanje. Čelnici opštine Budva, koje predvodi predsjednik Marko Carević, saopštili su da neće izaći iz opštine dok se kriza nastala kada su u zgradu ušli predstavnici DPS i Crnogorske, ne reši i zatražili posredovanje Evropske unije. Predsjednik opštine Budva Marko Carević sa saradnicima i poslanici Demokratskog fronta stoje na ulaznim vratima zgrade opštine. U zgradi opštine je mirno i svi čekaju, kako tvrde da policijske snage uđu u zgradu, a pojačanje je već stiglo ispred zgrade stanice policije. Ispred ulaza u zgradu opštine Budva postavljen je kordon policije, navode crnogorski mediji, a tu je i nekoliko stotina građana. Funkcioneri demokrata su u kancelariji predsjednika Skupštine opštine Budva Krsta Radovića. Građani su i dalje ispred zgrade opštine. Funkcioner demokrata Dragan Krapović pozvao je građane da ne pružaju otpor i puste specijalne jedinice da ih pohapse. Snimite sve, neka cijela država vidi, poručio je Krapović. On je kazao da ni na koji način ne ugrožavaju pripadnike policije. Ovde nema ustaša ni četnika, mi imamo posla sa lopovima i mafijašima, kazao je on, dodajući da je lider Crnogorske Vladimir Bulatović potpisao nalog da budu uhapšeni. Unutra su poslanici, neka nas pohapsi, neka vidi Evropa kako se sprovodi demokratija, poručio je on.